Hvala što ste došli. Bilo je ovo izazovno stvarno za nas. Da li će se ljudi odazvati? Možda su se odvikli da gledaju filmove zajedno i tako dalje. I da kažem da je u filmovima često zapostavljena ona muzička strana filma. A muzika nekad obilježi film. To ona mu daje dubinu, daje mu emociju, daje sve. I mi mislimo da ti kompozitori, muzičari, ljudi koji izvode to zaslužuju da budu priznati za to što jesu. Zato smo danas odlučili da vama također prikažemo jedan mali dio, instrumentalnu verziju uživo. Thank you very much that you are here tonight. Thank you for my colleagues, Tariq and all his team, Adham and all his team, about this grand event. And enjoy your festival, enjoy freedom, enjoy art. Thank you so much.